Crna statistika na putevima Srpske. U protekloj godini život je u saobraćenim nesrećama izgubilo stotinu osoba, među kojima je bilo desetoro djece. Na području Prijedorske regije 12 poginulih. Jedna od težih saobraćenih nezgoda dogodila se u Tukovima kada su poginula dva mladića, od kojih je jedan bio maloljetan. Kada je u pitanju uzrok znači, ovih saobraćenih nezgoda, obično je to kao i svaki put do sada, Najviše, znači, neprilaguđena brzina u uslovima stanovanja puta, kao i upravenim vozilom pod dejstvom alkohola. Policijski službenici redovno preduzimaju aktivnosti na sprečavanje ovih videova saobraćajnih nezgoda, pa samim tim znači, i apelujemo na sve učestnike u saobraćaju da se pridržavaju saobraćajnih propisa i pravila Prevencija i represija dva su načina za smenjenje saobraćenih nezgoda, smatra Mladen Kolunđe, sekretar Prijedorskog savjeta za bezbijednost saobraćaja. Prema njegovom mišljenju Republika Srpska mora da uloži više novca u obrazovanje mladih. Najbolje rješenje svakako za saobraćaj bi bilo uvođenje prijemeta saobraćena kultura, da je tako nazovemo, ovaj, gdje bi mladi čitevih, znači devet razreda, učili konstantno o saobraćaju. Oni sada uče, imaju sedmice posjećene bezbjednosti saobraćaja, ali je to očigledno nedovoljno za formiranje ispravnih stavova u saobraćaju. Tako da bi najbolji prijedlog, mislim da bi kroz godine se to najbolje pokazalo i reflektovalo, da imamo taj prijemet, za nesavjesne vozače uvesti rigoroznije kazne, poručuju prijedručani. Ja sam profesionalni vozač, trenutno sam sad u penziji, pa nekad mi dođe da bi izišao iz auta, upotio ga za glavu i izbacio njega iz auta. To je sve do zakona i vlasti. U tom je jedno drugo, kupio se vozačke, treće privatno uzeo u svoje ruke, to je moje mišljenje. Treba im oduzeti sve. Ja bih odzeo, ja vozač, ne znam koliko godina već imam, preko 60 godina, ali ovo bih ja sve oduzeo, dozvolj ne bih dao nikad više da vozi. Na području regije Prijedoru u 2022. godini dogodile su se 862 saobraćene nezgode, što je za 59 više u odnosu na godinu ranije. Smanjite brzinu, ne sjedajte za volan, ako ste popili čašicu više. Upozorenje je vozačima.